Daleke 47. godine kada je na temperaturi od -14 odigran prvi večiti derbi. Ova utakmica, bez obzira na državno uređenje, ime zemlje, bila je i jeste posebna utakmica. A tako će biti i danas u duelu beogradskih crveno i crno-beli. Bez obzira na činjenicu da je Partizan obezbedio titulu prvaka, da 3 kola pre kraja ima 12 bodova prednosti, ovaj duel ima višestruki značaj za oba kluba, za igrače, navijače. Dobar dan i dobrodošli na stadion Partizana na 142. okršaj naša dva najbolja i najtrofejnija kluba. Danas odigrane je i preostale utakmice 28. kola Jelen Super lige. Na 6 mečeva postignuto je čak 19 golova, nešto kasnije ću vam reći i rezultate tih utakmica. Evo sada prilike da vidite i sastave timova. Robert Prosinečki se odlučio za sledećih 11 igrača. Na golu je Bojković, u odbrani su Mikić, Mladenović, Tošić i Maksimović. Na sredini terena Evandro, Mijailović, Dimitrijević, Milivojević i Lazović. I u napadu Kasalica. Dakle, to je neka formacija 4-5-1 za koju se odlučio Robert Prosinečki. Evo vidite igrače koji će biti na klupi, tu su Vesić, Krneta, Milunović, Borha, Kadu, Mirić i Vešović. Volkov će izvesti ovaj aut. Igrač poznat po tome da vrlo daleko baca loptu u kazneni prostor protivnika. Evo dobrog centar šuta, prva prilika za Partizan, Kamarado Babovića i već u prvom minutu šansa za crno-bele. Videli ste šta znači kada igrač dobro izvodi aute. Evandro. Lep prodor Evandra pred trojice fudbalera Partizana, ali nikog u kaznenom prostoru od igrača Crvene zvezde. Evo sada prilike, ubacio se Luka Milivojević. 1-1 u šansama. Kasalica. Evandro. Otkriva se Mladenović po levoj strani. Izgleda je ovo taktička zamisao Prosinečkog, da Mladenović bude izuzetno ofanzivan. Mladenović pokušava da prođe Kasalica, lepo je zavrnuo prema Lazoviću. Mladenović, samo do Tomića. Tomić, sjajna varka Tomića. Diara na levoj strani, Babović u sredini, Babović. Lazović. Evandro, Kasalica ima priliku, zastoje Kasalica. Lopta za Evandra pa za Mladenovića, nikako da se nameste fudbaleri iz Zvezde na šut i sada je Ostojić intervenisao posle šuta Evandra. Neodlučni su bili fudbaleri Crvene zvezde, pre svih Kasalica. Ponovo Evandro i prva intervencija Petrovića. Tomić, Miljković. Centar šut Babović, okrenuo se Babović, veoma dobar šut iz okreta Stefana Babovića i bit će to još jedan korner. A tu su naravno i Miljković, zatim Lazevski koji ne igra zbog povrede. Evo sada je loptu zakačio onako uzgred Stefan Babović glavom. Ponovo Nemanja Tomić. Evo prilike za Partizan, Bajković je intervenisao fenomenalno, Volkov je bio u 100% šansi. Pogledajte ovo još jedno. Gužva, niko nije startovao na ovu loptu, Volkov i sa 5 metara Volkov. Evo sada prilike za Tomića, Tomić imao je mnogo boljih rješenja Tomić. Ova utakmica ne bi trebala da bude opterećena taktičkim varijantama i imperativom osvojenih bodova. Ovo je prilika da se prikaže što lepši i ofenzivni fudbal. Evo još jednom Vakljade, ovoga puta na južnoj tribini, malo pre na istočnoj, ali da mi obratimo pažnju šta se dešava u kaznenom prostoru Partizana. Darko Lazović. Dobar centar šut Maksimović. Tomić. Ilić. Dribla Ilić i Mijailović, ali sudi Gogića, Diara kasni. Evo šta znači znanje, ofanzivnu igru i pravi fudbal. Tomić. Dobar centar šut Tomića, bio u prilici Ostojić. Tomić, šansa Ivanov. Tošić ponovo u poslednjem trenutku. Sad ovo već liči na derbi. Pogodio je
inicijativu, čini mi se Babović, lopta je stigla do Ivanova, Tomić, Ivanov do Bajkovića. Ponovo Mikić ima priliku po desnoj strani da prođe, Volkov startuje, Borka se okrenuo, Mikić, opet Ostojić na pravo mesto. Dimitrijević, Kadu, u ofsajdu Kasalica. Diara otresao je Tošića, čeka Sašu Ilića, Diara na drugu stranu, Tomić. Kako je ovo bila dobra akcija Diare. Evandro, lopta prema Petroviću, šestog sudar Petrović, jednog fudbalera Crvene zvezde i naravno da je Gogić pokazao prekršaj za fudbalere Partizana. Nemanja Tomić, veoma dobar šut s obzirom na udaljenost, ali bez posla za Bajkovića. Pomoćnici Roberta Sinečka. Lopta izlazi Bajković i sigurno prekršaj. Mladenović, Kasalica, lako Ostojić izlazi na kraj sa Kasalicom, Borka. Da li je ovo možda poslednja prilika za fudbalere Crvene zvezde da dođu do gola? Vešović, Kadu, opet lopta nazad, ponovo do Vešovića, formirana naravno sad odbrana Partizana, Mikić, Borka prihvata loptu, Borka, Kadu i 1:0 za Crvenu zvezdu, neverovatno! Kadu u 90. minutu. Ipak vide smo gol. Ovaj derbi bi zaista bio zaboravljen posle 2 minuta da nije bilo ovog gola. 93. minut, Borka je vratio prema Kadu i Crvena zvezda je na pragu treće uzastopne pobjede protiv Partizana. Prve posle tačno 5 godina u prvenstvenim duelima na ovom stadionu. Kadu, 11. gol u ovom šampionatu, sigurno najvredniji u dosadašnjoj karijeri ovog Brazilca. Ništa tu nije mogao Petrović, bio je to izuzetno precizan šut. Vratio je Borka, a Kadu prekida pravu fudbalsku uspavanku. Grant ipak nije uspeo da osvoji taj prvi bod kao strani trener na klupi Partizana. Gogić je uzeo pištaljku i u svakog časa očekao se kraj. Upravo je to i usledilo. Crvena zvezda je pobedila Partizan sa 1:0 u 142. večitom derbiju. Radost fudbalera Crvene zvezde i navijača Crvene zvezde, ali ostaje činjenica da smo gledali jedan od lošijih derbija bez mnogo fudbalske lepote. Šteta što je želja i jednih i drugih da sačuvaju svoj gol preovladala. Vidite mladog Ninkovića u suzama, ne može da istrpi ovaj poraz svojih saigrača. Nije dobio danas priliku od trenera Granta.